Velik ti si Bože blagi, veličinu sveti priča, moćan ti si sve govori, o moćnosti tvoga bića. Allah, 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 Rahim Allah. Velik ti si, moćan ti si, o ti koji svemir stvori, neba, zemlja, sunce, mjesec i na nebu zvijezde gori. Allah, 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 Allah. Tvoje moći sve svjedoči, tebe Boga čovjek zvije drvo voda, kamen srca sude noga. Allah, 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 Azim Allah. Veličinu tvoju Bože vasi ona slavi cijela i